Glogovac. Uručivanje za Hasandića. Sada neće biti greške za Širokobriježane. Mateo Drežnjak ide do kraja. Drežnjak. Naravno, dvorana eksplodirala s obzirom da je Drežnjak i zakucao. Prije toga njegova fantastična odbrana. 4-4, Grubelić. Mateo Drežnjak, evo prvog pokušaja za tri poena. Fantastičan je košarkaš Mateo Drežnjak. To se znalo i prije ove finalne serije, ima samo 19 godina. Drežnjak sa istog mjesta pokušava za tri, sada spava odbrana Sparsa, još jednom ljuti trener na kojima insistira igra Sparsa u posljednjih nekoliko minuta. Faul će biti od odbrane, jeste. Je Mateo Drežnjak promašio oba svoja slobodna bacanja, a blizu je 90% u ovoj finalnoj seriji kada su u pitanju slobodna bacanja. Također, Sparsi su promašili veliki broj slobodnih bacanja. Fener je promašio dva bacanja za Široki, inače također odličan penalđija. Ali, naravno, to su sve ljudi od krvi i mesa i podložni su pritisku, uticaju tribina. Isto tako, nije lako igrati pred ovakvim ambijentom, igrati susret. Ovdje oglasili, Glogovac udvojen, sada Kraljević igra sjajnu odbranu. Mateo Drežnjak pokušat će do kraja. Mateo Drežnjak, 12. njegov poen. Evo ga, osmi put, ne vidim razlike. I napad imaju igrače Široko koji su bolji u drugom poluvremenu. Drežnjak, hoće li važiti? Važe koševi, dodatno slobodno bacanje će biti za Mateja Drežnjaka. 50. braniti ovi završni 7 sekundi, ali Mateo Drežnjak se vratio sa druge strane. Drežnjak pokušava do kraja! Šta rade Sparsi u obrani, nevjerovatno. 60-47 i naravno sada je dvorana po ko zna koji put prokričala. Kakav igrač je Mateo Drežnjak, nevjerovatno. Velikih 13 razlike ima Široki, ali nije gotova još uvijek ova utakmica. Drežnjak, 5 sekundi za napad, iz kornera Mateo Drežnjak pogađa. Kakav igrač Mateo Drežnjak, nevjerovatno. U 10. tituli. Mateo Drežnjak. Kraljević, ovo su njegove pozicije.